Zašto ti nate rekli, kaže, ko se ismijava sa mi svakom, izlazi iz vjere. Ko se ismijava, ismijava se bilo kojim propisom vjere je kufr. Ismijava se bilo kojim propisom vjere je kufr. Bez obzira čemu se radilo. U vjeri nema nebitnih stvari, imaju bitne i bitnije. Nema nebitnih stvari. Sa bilo kojim propisom, ako se neko ismijava, taj izlazi iz vjere. Ljudi nekad ne shvataju da se u islam ulazi, mi često organizujemo ulaske u islam. Kaže, primio islam. Šta je radio taj kad je primio islam? Rekao ešhedu en la ilaha illallah wa ešhedu anna muhammeden rasulullah i ušao u islam. E tako, kad bi mi organizirali izlaske iz islama, bilo bi puno više nego ulazaka, nažalost. Jer mnogi ljudi iz svog neznanja govore strašne riječi. Strašne riječi. I smijava se sa hidžabom, i smijava se sa bradom, i smijava se sa misvakom, i smijava se sa nekim drugim, ono, sa ezanom. Sa... To je sve kufr u islamu. To je ženat u akidi navodili. Zašto misvak? Jer je to mala stvar, da kažem. Kažu, ko se ismijava sa misvakom, taj kefer. Kefere. Zašto su vjeri? Jer u suri Teobe, poslanik kada je sam ušao u bitku, i sa njim u bitku krenuli monafici. Danas muslimani da su komunafci, ono, u nekim postupcima bilo bi ekstra. Kaže Allah, ojda kamu ila salati, kamu kusala. Kad odu da klanjaju monafici u džamiju, kaže kamu kusala, odu lino. Gdje smo muslimani danas koji lino klanjaju u džamijama? To je danas stepen kod nas, ono, kad u džamiji klanja makar lino, ali klanja u džamiji. O tu je bilo svojstvo monafika prije. Prije smo muslimani klanjali, kako se kaže, nelijeno. Ja, dođe, ona, hoće da klanja, znači, drago mu, ode u džamiju klanjati. A munafik je Allah opisao suri, ona, Nisa kaže, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَا. U drugom ajta Allah kao munafik kaže, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Kad je spominio Allaha malo, ko mi je više od nas? Možda više od nas. Jer danas je to sve, da kajem, palo da Allah sačuva. Danas muslimani, stepen, kajem, ljudi kajem u džami, je posljedna priča. U toj bitci, kad su bili sa munafici, su išli džihad sa poslanikom sa. Da se ne otkrije, ide u džihad. Ratovat. I u bitci, prije bitke, kažu rečenicu jednu. Rečenicu jednu. Ashabe, normalno, nisu voljeli ashabe poslanika i sada. Kaže, nismo vidjeli, kaže, većih kukavica, većih stomaka od ovih učača. Učača, kada je učača ashabe. Kaže, jedan ashaba, kaže, to što ste rekli, još ću sada reći poslaniku li sam. Kakve ste riječi vi izgovorili? Skrupna riječ. I onda otišao ovaj ashab, poslaniku li sam, prije nego što je došao, on se išao, ajte. Na to je bilo koliko 100 metara, 500 metara, što je došao taj čovjek, ashab. A Allah spustio ajet. Onaj, Allah kaže onaj, e billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehzijun. Da se sa Allahom, njegovim ajetima, njegovim poslanikom vi smijavate. Kaže, kad kefertum ba'de imanikum. Kad kefertum ba'de imanikum. Izašte iz vjere posle imana. Molim? Ja, kad kefertum ba'de imanikum. Znači, ako kada su bili vjernici, ili bili munafici, ono vanjski vjernici, prema ljudima su bili vjernici, ali kada sad ste nevjernici? Sve što su postali nevjernici? Rekli jednu rečenicu. Rekli jednu rečenicu. Došli Allahom poslaniku, oni, odmah kad su čuli da sviša ajet, Allaho poslaniće, kaže, innama kunna nehudu wa nelab. Kad mi smo se nehudu, pričali o nelab, igrali se. A poslanik je sam kaže, uzeo svoju jahalcu, ide i kaže, govori, kaže, billahi wa ajatihi wa rasulihi kuntum testehzijun, kad kefertum bade imaniku. Ne možeš ti tako se ući u islam, ne možeš nikak izaći. Kako si ušao, e, isto tako izađeš. Sa jednom rečenicom uđeš, sa jednom rečenicom izađeš. Ali ljudi, ne poznavajući kajem propise islama, misle da ne mogu da govore svašta.